Dobar dan, drage moje Hrvatice i Hrvati. Veliki pozdrav iz studija G6. Evo, nakon ovog prohujelog vremena, nevremena zapravo u Zagrebu, hvala Bogu, svi smo živi i zdravi i službe rade na otklanjanju svih poteškoća kao prometu, a tako i otklanjanju šteta koje su nastale u cijelome gradu, a i šire. Dakle, drage moje Hrvatice i Hrvati, uz sve to mi imamo jedan tešku krađu. Dakle, imamo jedno zločinačko udruženje u Hrvatskom skijaškom savezu, a koji su uspjeli u zadnjih 9 ili 10 godina ukrasti iz Hrvatskog skijaškog saveza, izvući, dakle iznijeti 30 i više milijuna eura, kako je to javnost obavijestio glavni državni odvjetnik, a to je gospodin Turudić, koji zakonom o kaznenom postupku sprovodi sve mjere i radnje na utvrđivanju činjenica ovog kaznenoga djela. Dakle, ljudi moji, imamo Hrvatski skijaški savez, imamo pljačku 30 i više milijuna eura, a da institucije Hrvatske države o tome nisu imale pojma, što je samo po sebi sramotno. Naime, Hrvatski skijaški savez se financira iz državnog proračuna države Hrvatske i financira se putem sponzora, odnosno darivatelja, a koji su zainteresirani financirati neki sport u kojem se mogu tada reklamirati uz neka ili veća financijska sredstva. To je sve pod kontrolom, jer se kontrolom financija u Hrvatskom skijaškom savezu brinu nadzorni odbor saveza i skupština. Dakle, ima skupštinsko tijelo koje se bavi financijama Hrvatskog skijaškog saveza. Osim toga, zbog sredstava iz državnog proračuna, a koji su u tom vremenu Hrvatski skijaški savez dobio 17,6 milijuna eura, u tu kontrolu se moraju uključiti i financijske institucije, dakle Ministarstvo financija, porezna institucija, i mora se uključiti, dakle, Ministarstvo športa, turizma koje je nadležno za to, a osim toga imamo i državnu reviziju koja se bavi kontrolom trošenja proračunskih sredstava u Hrvatskom skijaškom savezu. Dakle, nakon 9 godina smo saznali da niko od njih nije uradio apsolutno ništa. Tu imamo i krovnu udrugu, a to je Hrvatski olimpijski odbor, preko kojih se iz državnog proračuna, preko Hrvatskog olimpijskog odbora se dostavljaju sredstva i za Hrvatski skijaški savez, te Hrvatski skijaški savez sam dužan slati obavijesti Hrvatskom olimpijskom odboru u koju su svrhu utrošili dobivena financijska sredstva, što isto nisu radili, i onda se Mateša pojavi. Dakle, naš veliki Mateša, ljubavnik mlađih dana, se pojavljuje i obavještava hrvatsku javnost da Hrvatski olimpijski odbor nema nikakvih mehanizama za kontrolu tih financijskih sredstva. Dakle, Mateša, sereš kao foka, lažeš, doslovno lažeš. Ali to prolazi ovdje u Hrvatskoj, pa možeš onda i ti. Naime, interesantno je da je neko iz Hrvatskog skijaškog saveza, a sad neko, to je Pavlek i ekipa, dakle to zločinačko udruženje, su izvukli 30 i više milijuna eura sa računa, oko računa, kod računa i ne znam na sve koje načine, u torbama, koferima, ručno u vrećicama. Iznosili su 30 milijuna i više novaca, a da to niko nije primijetio. Dakle, apsolutno niko. To ne bi bila sama tragedija samo po sebi, nego to je tragedija zbog količine sredstava. Vi si možete samo zamisliti u 9 godina, ako su oni uspjeli izvući 30 milijuna eura, koliko je zapravo milijuna eura prošlo kroz tu udrugu. Dakle, to nam niko ne govori, a vjerojatno ni neće nikada biti pojašnjeno. I što se sada dalje događa? DORH je odradio svoje, godinu dana vrši izvidi, polovili su sumnjičene, privode ih, ovaj je Špavlek sad u dolasku, završit će mjesec dana u istražnom zatvoru, dolazi vjerojatno do podizanje optužnice i oni se prosljeđuju, dakle, u redovno postupanje naših sudova, koje znamo koliko traju. Sudit će im se jedno 20 do 30 godina i za to vrijeme će oni potrošiti taj dio sakrivenog novca ili će upravljati njihove obitelji sa nekretninama, ako je stoje na njih, ako im se ne oduzmu. Ali to je sad stvar pravnog procesa. Ja ću se sada vratiti jednostavno na mehanizam
upravljanja i na funkcioniranje državnih institucija. Dakle, sramotno je, u biti uopće ne mogu naći neku konkretnu riječ koju bi mogao na bilo koji način pojasniti ova zbivanja, osim teške sramote. Dakle, teške sramote. I sad se pojavljuju političari, dakle, prvo se pojavljuje oporba koja traži krivca u stranci koja je na vlasti, dakle, ali budući Pavlek nije član nijedne stranke, kriv je normalno Plenković, a to se i očekivao od oporbe, jer oni su nemoćni, opskurni, dakle potpuno bezidejni, bez ikakvih karakternih osobina, dakle oni su kao napoj, dok je stranka na vlasti poduzima sve da se iščuđavaju, dakle dolazi ministri od ministra Habijana pa ministra turizma, svih ovih koji su, i oni se iščuđavaju. Dakle, iščuđavaš se za neko djelo, a za koji si nadležan i za koji bi te tvoje institucije trebale utvrditi, dakle, poslovanje, financijsku potrošnju, financijsku stabilnost, rentabilnost, nerentabilnost i tako dalje, da ne govorimo o porezu, da ne govorimo o bankama koje kontroliraju račune, kada neko uplaćuje, kada neko iznosi ogromne količine sredstava, međutim mi smo bili lišeni svega toga. Dakle, jedni traže krivca u politici, a drugi iz politike koji kreiraju političke i kazneno i materijalne odgovornosti, oni se iščuđavaju. Dakle, dok se vi iščuđavate, Pavlek i njemu slični iznose milijone eura. Ovo ne govorim zbog sebe, mene to ne znači baš ništa, ja sam radnik, obični sirotinja. Govorim zbog svih tih umirovljenika, zbog invalida, zbog svih potrebitih, beskućnika. Dakle, neki uzimaju milijone eura i grade vile po Ibicama. Dakle, iznose hrvatski novac. Hrvatski novac nas poreznih obaveznika iznose van države i grade vile. Dakle, to više nije krađa. Vi možete to nazivati po zakonu o kaznenom postupku ili kaznenom zakonu tim i takvim djelima. Ne, ovo je čisto rušenje. Ovo je rušenje ekonomskog sistema države Hrvatske u trenutku kad umirovljenici traže veće mirovine, kada ljudi traže realne plaće, jače, bolje plaće, u trenucima kad bolesnici nemaju osnovnih sredstava za pregled u medicinskim ustanovama, u trenutku kad imamo dugove u milijardama u zdravstvenom sustavu, ekipa sa Pavlekom i ostalim Pavlekima na čelu kradu milijone eura, a da to institucije ne zabilježe. Naime, meni je potpuno neshvatljivo da neko može u vrećici nositi ogroman keš. Prvo, otkud je taj keš izvukao, preko koje banke, preko kojeg računa, kako to niko nije mogao utvrditi i primijetiti da se taj novac odnosi, ili da se gradi na Ibici neka vila u kojoj se ulaže između 2 ili 3 milijuna eura, a da to sve prođe financijski, znači nekontrolirano, nezapaženo, potpuno bez ikakve kontrole. Čak mi je nejasno kako su pred godinu dana počeli izvidi, ako nije ne obavijestio. Dragi moji, ja ne bi više duljio o tome, ovo je sramotno. Prvo, sam Mateša koji je kazao da nema nikakvih instrumenata, nek si pročita na koji način funkcionira Hrvatski olimpijski odbor i Hrvatski skijaški savez, kad to pročita, bit će pametniji, umjesto da se nasliklava s onom čerkom po televiziji i po kazalištima i svuda, ali vjerojatno su dobili dobre donacije od Pavleka i društva, pa onda se prave mutavi. Ja se obraćam vama, dragi moji seljaci, dragi moji radnici, draga moja kasto, niža klasa. Vi nemojte samo jedno rato kredita platiti ko ja, nemojte samo televiziju platiti ko ja, nemojte samo nešto zaboravite platiti ili zaboravite za opomenu od brige i problema. Vama će se odmah javni bilježnik šalje 17 opomena, FINA šalje 44 zabrane, banka vam blokira račun. Vi se ne možete za 17 eura izvući, a ovdje ljudi izvlače milijone vaših eura. Dakle, milijone vaših eura, a vi se patite od institucije do institucije, a za njih institucije ne postoje. Doslovno
ne postoje. Zašto? Zato su političari su stavili takve zakonske okvire u kojima je to benigno. Dakle, bilo kakva krađa novca je benigna, kazne su male, a to su se složili zato jer se upravo oni mogu naći u toj situaciji. Dakle, ja vam mogu preporučiti samo jedno. Dragi moji ljudi, dragi moji radnička klasa, dragi moji građani, Hrvatice i Hrvati, ja vam mogu preporučiti samo da je vrijeme dosta, je vrijeme šutnje je prošlo, dosta je više. Zbilja je dosta. Dakle, ja tražim referendum da izađemo van i da svaka krađa novaca, potpuno nebitna količina, da li 1 cent ili $100 miliona, bude osuđena 20 godina bez uvjetnog zatvora. Dakle, potpuno nikakvo čišćenje, nikakve pomoći, nikakvo društveno dobro poslovanje, rad za društveno, ništa me ne zanima. Dakle, apsolutno ništa. Ukrao si 1 cent državnog proračuna novaca, 20 godina robije. Normalno kad se na sudu dokaže. Treba oformiti potpuni sud, ekstra sud, samo za gospodarski kriminalitet, a ne da se procesi vode 20 ili 30 godina dok počinitelj skoro i ne umre. Za to vrijeme sve potroši. Dragi moji ljudi, ja vas ponovno pozivam, ljudski onako iz studija G6, dosta je šutnje, vrijeme je da reagiramo. Ne pozivam vas na nasilje, ne pozivam vas na teror, ne pozivam vas na ugrožavanje života i tijela ili imovine, pozivam vas na veliku galamu, na bilo koji drugi način koji su dozvoljeni svim demokratskim sredstvima. Jer ovo više nije krađa novaca, ovo je podrivanje nas, naših života. Ovo je uzimanje iz naših usta. Dragi moji, čim to prije shvatite, prije ćemo reagirati. Lijepi pozdrav iz studija G6. Vi se borite sa Hrvatskom televizijom za 18 eura, a ovi neka grade vile po Ibici, a koje su im omogućili i ovi koji traže krivca u vlasti, koji su na poziciji, dakle ova lijeva opskurna oporba, a i ovi koji su na vlasti sa nedonešenjem pravnih akata, a koji bi srezali bilo kakav vid korupcije. Ja ne mogu predložiti Kinu, iako bi Kina bila najbolje rješenje za ove naše zločince, dakle fino i taf i čao. To pozdrav iz studija G6 i molim vas, dragi moji ljudi, probudite se. Vrijeme je za buđenje.